U sali Skupštine opštine Trebinje danas je izvršena prezentacija projekta i radova na sanaciji nekada divlje deponije Obodina pored Trebinja, čime je riješen problem odlaganja čvrstog otpada u ovom gradu. Finansijska sredstva za ovu namjenu u visini od 1.255.000 evra u cijelosti je obezbijedila Evropska komisija, a radove izveo najveći graditelj u Republici Srpskoj, firma Integral Inženjering iz Laktaša. Tokom prezentacije iznesene su osnovne tehničke karakteristike, a između ostalog je istaknuto kao veliki uspjeh da se niko od radnika tokom izvođenja radova nije povrijedio, iako su svi radovi izvođeni na tlu. Eksploatacija deponije počela je 11. jula, a danas je po treći put u posljednja dva mjeseca svečano otvorena. Uprkos tome što je nedavno sanirana po najsavremenijim evropskim standardima, sa Obodine se širio jak i neprijatan miris, pa je delegacija vlade na čelu sa premijerom Milorado Dodikom ubrzano otvorila deponiju i prije dolaska većine novinarskih ekipa. Ranije je bilo najavljivano da će i predstavnici Evropske komisije prisustovati svečanoj ceremoniji, ali oni danas nisu bili na Obodini. Naravno da svi Trebinjci znaju koji su i naši građani, koji su to razlozi. Deponija, odnosno divlje odlagalište smetlišta koje je bilo do sada radilo na jedan potpuno neprimjeren i neprihvatljiv način. Izazivalo bolest ljudi i uzročnih mnogih oboljenja. Tako da smo jednostavno sa tog aspekta odlučili da se uhvatimo u koštac sa ovim problemom. Tokom posjete Hercegovini, Milorad Dodik obišao je starački dom na Gradini, gdje se upoznao sa uslovima za život penzionerske populacije, a kasnije na crkvini razgovarao i sa vladikom Zahumsko-Hercegovačkim i Primorskim gospodinom Grigorijem. Posjeta Trebinju bit će završena večeras, a planirano je da premijer bude učesnik Centralne izborne konvencije Stranke nezavisnih socijaldemokrata u Trebinju.